Najave da bi novi savjet ministara Bosne i Hercegovine mogao biti sastavljen uz podršku Srpske demokratske stranke, predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović vidi kao pristanak SDS-a da učestvuje u programima približavanja Bosne i Hercegovine NATO savezu, istovremeno iz Hrvatske demokratske zajednice BiH, koja je već viđena u svim kombinacijama za formiranje nove vlasti, poručuju da novog savjeta ministara sigurno neće biti prije jeseni. Uvjerenje da je SDS spreman da učestvuje u programima približavanja BiH NATO-u, predsjednica Republike Srpske i potpredsjednica SNSD-a Željka Cvijanović objašnjava uslovom koji SDA postavlja u svim pregovorima o savjetu ministara. Ako vi govorite ljudi da je to uslov uslova, majka svih uslova, da morate da aktivirate MAP, da pošaljete godišnji nacionalni izvještaj, onda ako ste to s nekim drugim dogovorili, onda to znači da je taj drugi neko prihvatio i naravno da u političkom smislu kažemo u redu. Cvijanovićeva podsjeća da MAP na kojem insistira SDA nije uslov za približavanje Evropskoj uniji i ističe da sve partije treba da poštuju rezoluciju Narodne skupštine Republike Srpske o vojnoj neutralnosti. Ne mislim da je to suštinsko pitanje, ali su u Sarajevu priču o NATO aktivaciji MAP-a učinili suštinskim pitanjem jer su znali da postoji rezolucija Narodne skupštine i namjerno su birali pitanje koje njima daje komoditet da što duže odgađaju formiranje vlasti. Da kažu, evo imate jedan krupan razlog, skupština je rekla jedno, a mi tražimo drugo, pa hajte vi sad odlučite se, jel tako, između skupštine i onog što je potreba da provedete izbornu volju građana. Predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović kaže da štetu od neformiranja legitimnog savjeta ministara trpe i Republika Srpska i ostali u BiH. Podsjeća da institucije srpske konstituisane na bazi izborne volje ne mogu da realizuju brojne programe za koje je neophodna saglasnost stanova BiH. To nije sreća ni za one koji koče. Mislim da je to samo jedna mala grupa ljudi, nažalost, koja može u određenom trenutku i da bude presutna, ne dozvoljava da se ova vlast konstituiše onako kako to izborni zakoni definišu i da se volja građana na kraju krajeva mora poštovati. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović uzrok odugovlačenja vidi u kongresu na kojem će SDA birati novo rukovodstvo. Ja osobno mislim, vrlo iskreno, uz to naše dopisivanje koje vi dana radimo i za ovu županiju ovdje, i za federalnu vladu, i za vijeće ministara, da se ništa spektakularno neće dešavati do 14.9. To mi je jasno, sad ovo vrlo otvorno govorim. 14.9. pretpostavljate radi čega taj datum ističem, je li? Najave da bi nova vlast mogla biti sastavljena bez SNSD-a, koji je dobio najveći broj glasova birača, član predsjedništva te stranke Staša Košarac za portal vijesti.ba tumači kao upliv dijela međunarodne zajednice u odlučivanje. Stranci su, kaže, strateški planeri, a predsjednici SDS-a i SDA Mirko Šarović i Bakir Izetbegović izvođači radova u tom poduhvatu.